30. decembra, dakle, desio se, to je posljednji veći skup. Nekako se stekao utisak da je sve izmakao kontrolu. Pa, razumijem vašu opasku. Kako bih rekao, čitavom tom večeri komandovao je, pod navodne znake, naravno, komandovao Davor Dragičević. Mi smo pratili Davora Dragičevića i ne treba zamjeriti Davoru na bilo kojoj akciji koju je radio. Dakle, mi smo bili na Trgu Krajine, potom smo otišli do nekakvih, otišli smo do zgrada, institucija, predsjednik Republike, Narodna skupština, zatim RTRS, gdje je priča bila kako ćemo mi upasti u RTRS i koje kakve druge gluposti, naravno. Davor je rekao, mogu neki drugi da upadnu, poput da ne govorim sad kojih imena, a mi nećemo, šta ćemo mi u RTRS-u? Vratili smo se, otišli smo i do Kraša gdje je održavan koncert, trebao da bude održan koncert. Taj koncert sasvim sigurno ne bi bio održan, tu uopšte posjetilaca nije bilo jer smo mi došli negdje u vrijeme kad taj koncert je trebao da počne, koncert Harisa Džinovića, to je prvi novogodišnji, pošto je bilo planirane tri večere da bude, prvi je Harisa Džinovića, ništa posjetilaca, a nije ni čudo što nije bilo ništa zbog svega što se dešavalo od 25. decembra. Dakle, mi smo 25. decembra imali jedan policijski čas na Trgu Krajine. I kako u takvoj atmosferi da se organizuje bilo kakvo slavlje? Ali eto, gradska uprava i sam gradonačelnik su iskoristili ljude koji su došli na parking Krašov gdje je održavan koncert i zapravo svu krivicu za neodržavanje koncerata su prepisali grupi Pravda za Davida. Tako da smo mi ispali ti koji su prekinuli slavlje Banja Lučana. Da se mi razumijemo, ja vam govorim u svoje ime, nema nikakvog slavlja. U organizaciji grada u tom momentu nema uslova ni za kakvo slavlje. Pa kome je do slavlja nakon scena od 25. i nakon policijskog časa od tog dana svake večeri? Šta da mi slavimo? Da podsjetimo gledalce, 25. decembar je bio onaj dan kada je privedena Suzana Radanović, kada je priveden Davor Dragičević, kada smo imali nemile scene, kada je policija tukla ljude na Trgu Krajine. Evo imamo na Trgu Krajine, je li tako? Jeste. Pogledajte kakvu mi scenu imamo 25. decembra. Dakle, policija, jedinica za podršku, pod punom opremom, sa štitovima, pancirima, dugim cijevima, oružjem, sa jedne strane, a sa druge strane vidite goloruk narod. Ovdje ima i djece, ovdje ima i baka, starijih lice i tako dalje. Neki ljudi su sjeli. Kakva scena slijedi nakon ove, tog istog dana? Slijedi scena gdje ista ta policija bukvalno gazi te ljude. I da, znači, ovo je ta Banja Luka koja nakon 3-4 dana nakon ovog treba nešto da slavi. Šta da slavi? Ali zanimljiv je taj 25. decembar. Zanimljiv je datum koji je izabran za tu akciju. Apsolutno. Jer je to bio katolički Božić, vrijeme kada su svi predstavnici međunarodnih institucija u Bosni i Hercegovini uglavnom bili na odmoru i zanimljivo je da je upravo izabran taj datum. Nije samo to u pitanju. Vi ste potpuno u pravu. Dakle, 25. decembar, katolički Božić i ti međunarodni predstavnici koji su u Bosni i Hercegovini su možda otišli kućama jer počinju praznici. To je jedan aspekt. A drugi aspekt je sljedeći. Ne treba zaboraviti da 25. decembar je svega 7 dana ili manje 7 dana, čini mi se, nakon izbora nove vlade Republike Srpske. Dakle, ovo se moglo desiti puno ranije da nije bilo izbora i ostalih stvari. Gospodin Dodik je poručio Davoru Dragičeviću negdje u predizbornoj kampanji šta hoće onaj frajer, 8. oktobra ga više neće tamo biti dan nakon izbora. On je to figurativno rekao u smislu čim mi preuzmemo poluge vlasti nazad u svoje ruke, mi vas čistimo odatle. To se zaista desilo 7 dana nakon izbora. Ja vas sad pitam, da li je zaista bilo potrebno da se jedinica za podršku izvodi na Trg Krajine u ovolikom broju prema golorukom narodu samo zbog nekakvog obilježja koje je na Trgu Krajine. Dakle, gdje je tu odnos, bilo koja policijska akcija podrazumijeva srazmjernost, proporcionalnost? Dakle, ne možete vi na goloruk narod, na ljude koji su prolazili tu, dakle, to je bio radni dan, nama je radni dan, podne i čak prije. Dakle, tu su bili neki prolaznici. Zbog čega praviti ovakvu sliku u Banja Luci? U istoj toj Banja Luci koja nakon nekoliko mjeseci treba da se kandiduje za Evropsku prestolnicu kulture. Ili za istu tu Banja Luku, evo na ovoj slici, dakle policija koja gazi ljude,
Isto tu Banja Luku koja se predstavlja, evo danas ide, ovih dana ide priča Banja Luka ljudskog lica. Da li je ovo ta Banja Luka ljudskog lica? Evo, postavljam pitanje. Prije svega gradonačelniku. Gradonačelniku koji se toliko osramotio na čitavom ovom slučaju. Dakle, to mu je takva mrlja da je ne može obrisati, ma ne znam čime, ne znam kakvom pričom bi je mogao obrisati. Pošto je to čovjek koji je na sve što se dešavalo u Banja Luci čutao. To je čovjek koji je, ima vrlo visoku funkciju u vladajućoj partiji, čuti. Zaista je porazno to da gradonačelnik Banja Luke na ovakve scene, da ih uopšte dozvoljava, da ne osuđuje takve stvari. A da se ne vraćamo, mislim, pričat ćemo vjerovatno i o onom srcu improvizovanom koje smo mi pravili na Uštici.